Srbiji obeležen dan rudara. Rudnici u našoj zemlji imaju budućnost, poručila ministarka energetike Zorana Mihajlović. Srbija neće odustati od svoje imovine na Kosovu, poručio direktor Kancelarije za Kosmet Aleksandar Vulin u Leposaviću. Koridori Srbije raskinuli sva četiri ugovora sa austrijskom Alpinom, koja je gradila obilaznicu oko Dimitrovgrada. Dobroveče, gledate Telefakt. Oko 24.000 zaposlenih u više od 200 aktivnih rudnika u Srbiji obeležava Dan rudara. Taj praznik ustanovljen je u znak sećanja na 6. avgust 1903. godine, kada je u Senjskom rudniku, prvoj i najstarijoj jami u zemlji koja je danas u sastavu Rembasa, počeo štrajk zbog lošeg položaja rudara. Štrajkači su se tada izborili za bolji položaj i skraćenje radnog vremena, a danas na centralnoj proslavi u Senjskom rudniku ministarka energetike, razvoja i životne sredine Zorana Mihajlović izjavila je da rudnici sa podzemnom eksploatacijom imaju budućnost i da rudnik Resavica može da radi i doprinosi državi i društvu. Ministarka Mihajlović se u obraćanju rudarima zahvalila na poverenju koje imaju u poslovodstvo Resavice i na poverenju koje imaju u nju kao ministarku, dodajući da je time njena odgovornost mnogo veća. Želim da vam se u ime vlade Srbije i u svoje ime zahvalim na požrtvovanosti, solidarnosti, a posebno želim da vam se zahvalim što ste pokazali mnogo viši stepen svesti i odgovornosti od većine političara i direktora koji su upravljali energetikom i pre svega rudarstvom u prethodnih 10 godina. I zato vam hvala. Zato što niste dozvolili da vas ugase, da vas zatvore, da vas rasparčaju, jer bilo je raznih planova. Ona je navela da će svako novo rudno polje, odnosno rudna jama koja se bude otvorila, imati proizvodnju 2 do 4 puta veću od ukupne proizvodnje svih 9 jama koje danas postoje. To je potencijal koji ćemo zajedno da iskoristimo, naglasila je Mihajlović i pustila u rad metanometrijsku stanicu u direkciji javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja. Direktor Resavice Vladan Milošević izrazio je zadovoljstvo što je postignuto jedinstvo sindikata, poslovodstva i ministarstva u donošenju plana konsolidacije te jame. On je ocenio da je ova vlada odlučna u rešavanju problema nakon niza godina i dodao da je resorno ministarstvo pokazalo solidarnost i hrabrost da rudarstvo krene napred. Ministar rudarstva Milan Bačević rekao je da država nije odustala od razvojne politike da rudarstvo podigne na noge, s obzirom na to da samo od te privredne grane Srbija može da ima značajne prihode. Bačević je ocenio da država nema prava da ne iskoristi tako veliku razvojnu šansu kakvu ima u oblasti rudarstva. Povodom obeležavanja Dana rudara, ministar Bačević je poručio da će Ministarstvo prirodnih resursa, rudarstva i prostornog planiranja učiniti sve da se njihov radno-pravni status poboljša, jer od njihovog rada zavisi uspeh u toj oblasti. Srbija neće odustati od svoje imovine na Kosovu, a to znači ni od Trepče, ni od hidroakumulacije Gazivode, poručio je direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin prilikom proslave Dana rudara u Leposaviću. Svaki sledeći sporazum, a ja očekujem da će sledeći biti sporazum o imovini, poći će od činjenice da je Srbija ovde uložila i da je vlasnik sve imovine na prostoru Kosova i Metohije, pa i Trepče, rekao je Vulin. Prema njegovim rečima, osim ljudi koji su ostali da žive na Kosovu, Trepče i Gazivode su najznačajniji resurs Srbije na tom delu teritorije. Ministarka energetike, razvoja i zaštite životne sredine Zorana Mihajlović rekla je da će do kraja meseca imati novi koalicioni sporazum i da će se znati ko će biti novi ministri i kako će izgledati nova vlada. Za sada u Srpskoj naprednoj stranci se o tome nije pričalo, rekla je ministarka, naglasivši da se u ovoj vladi razmišlja kako povećati efikasnost i otkloniti sve slabosti kako bi se postigli bolji rezultati. Cilj je da budemo efikasni u odnosu na nove ciljeve vlade, a ti novi ciljevi su povećanje ekonomskih aktivnosti i pribavljanje strateških partnera, poručila je Mihajlović. Privredni sud u Beogradu objavio je da je pokrenuo stečajni postupak Luke Beograd i za privremenog stečajnog upravnika imenovao Gordanu Despotović Roža.
U rešenju Privrednog suda navedeno je da je pokrenut prethodni stečajni postupak radi ispitivanja ispunjenosti uslova za otvaranje postupka stečaja luke u skladu sa planom reorganizacije koji je podnelo to preduzeće u vlasništvu biznismena Milana Beka. Ročište na kojem će se odlučivati o planu reorganizacije luke zakazano je za 9. septembar, a tom preduzeću je zabranjeno da bez saglasnosti stečajnog upravnika obavlja isplate za računa i raspolaže imovinom preduzeća. Nekoliko stotina radnika društvenih preduzeća iz opštine Leposavić blokiralo je na 2 sata magistralni put Raška-Kosovska Mitrovica u blizini administrativnog prelaza Jarinje, protestujući zbog neisplaćivanja takozvanih kosovskih dodataka i drugih socijalnih problema. Radnici protestuju zbog neisplaćivanja 7 privremenih naknada ove godine, zahtevaju da se kosovski dodatak uskladi sa minimalnom cenom rada, da se na spisak primalaca tog dodatka vrate oni kojima je on ukinut nakon što su otišli sa Kosova i Metohije, kao i da se umjesto radnika koji su otišli u penziju u spisak korišćenja privremene naknade uvrste novi radnici. Radnici smatraju da su za, kako navode, diskriminaciju i ponižavanje radnika u društvenim preduzećima sa Kosova odgovorni vlada Srbije i Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Koridori iz Srbije raskinuli su sva 4 ugovora sa austrijskom Alpinom koja je gradila deonica autoputa Pirot-Istok Dimitrovgrad i obilaznicu oko Dimitrovgrada. Kako je najavio direktor koridora Srbije Dmitar Đurović, u narednih 45 dana biće pokrenut tender za završetak radova na tim putevima, a naglasio je da su se za raskid ugovora sa Alpinom koje je u stečajnom postupku čekale saglasnosti Svetske banke i Evropske banke za obnovu i razvoj. Prema preliminarnom obračunu očekuje se da će u trećem kvartalu godine cena gasa u proseku za domaćinstvo u Srbiji porasti za 4,4%, a za sve kupce prosečno za 5,7%, saopštila Agencija za energetiku Republike Srbije. Na osnovu navedene veleprodajne cene, Srbija gas je obračunao cene za javno snabdevanje kupaca gasa priključenih na mrežu tog preduzeća i dostavio ih Agenciji na saglasnost. Javni snabdevači mogu prihvatiti ponudu Srbijagasa, a mogu gas nabaviti i od drugih snabdevača ukoliko je to za njih povoljnije. Zbog povećanog broja intervencija na javnim mestima, lekari i dalje upozoravaju da se tokom dana, kada temperature dostižu svoj maksimum, ne izlazi van domova ukoliko za to ne postoji dobar razlog. Meteorolozi za sutra predviđaju još topli dan. U Srbiji sutra sunčano i toplo, duvaće slab vetar jugoistočni. Najniža temperatura kretaće se od 17 do 22, a najviša dnevno 33 do 38 stepeni. U Beogradu u sredu sunčano i toplo, minimalna temperatura biće 22, maksimalna dnevna 37 stepeni. Gledali ste Telefax, hvala na pažnji i prijatno večer.